Predsjednik Republike Milorad Dodik rekao je da je obilježavanjem parafiranja Dejtonskog mirovnog sporazuma Srpska pokazala da je samostalna u donošenju odluka. Kaže da će biti nastavljena stabilizacija Republike Srpske. Mi smo za to da se čuva Ustav i spremni smo da za Ustav se borimo Bosne i Hercegovine i Republike Srpske i nećemo i sve ćemo gledati kroz prizmu Ustava. I vraćanje nadležnosti, nastavit ćemo da radimo sa Agencijom za lijekove. Srpski član i predsjedavajuća predsjedništva Željka Cvijanović poručila je da je prioritet vraćanje izvornom Dejtonskom sporazumu, imajući u vidu da je taj dokument prije 27 godina prihvaćen od svih naroda. Da bi se vraćanje, dakle izvornim nadležnostima i svemu onom što je Dejton predvidio, zapravo moglo ući u fazu neke smirenosti, u fazu bolje saradnje međusobne, a onda vremenom možda dogovarati ili vidjeti šta bi to eventualno bilo bolje, efikasnije, funkcionalnije, racionalnije. Mi smo sada došli u situaciju u kojoj sve ono što nam je objašnjeno da će biti i jeftinije, i bolje, i efikasnije, i da će uspostaviti neki unutrašnji red ili neko povjerenje, da je sve kontra se desilo. Dakle, kroz nametanje tih odluka mi smo došli u situaciju da imamo skuplje institucije, da te institucije manje rade, da manje rezultata donose. I dalje je rukovodstvu Srpske potrebno mudrosti i svjesnosti u vođenju poslova kako bi se sačuvao mir, kaže predsjednik parlamenta Srpske. Zato moramo da budemo spremni, jednako kao i da čuvamo mir u Bosni i Hercegovini, da čuvamo dostignuti nivo suvereniteta Republike Srpske i da naš narod uvijek sam odlučuje o svojoj sudbini. Darko Mladić, sin generala Ratka Mladića, smatra da Dejtonski sporazum treba čuvati, vraćati se na njegov izvorni dogovor i ono što je bilo usaglašeno, a sve ono što je nasilnim metodama oduzeto Republici Srpskoj u mirnom procesu treba vratiti. Kako bi došli do nekakvog načina da funkcioniše Bosna i Hercegovina na dobrobit svih. I ja ne vidim drugi put osim da se vraćamo na izvorni Dejton. Predsjednik Odbora za zaštitu prava Srba u Federaciji, Đorđe Radanović, rekao je da se prava zagarantovana Dejtonskim mirovnim sporazumom za BiH primjenjuju samo na teritoriji Republike Srpske. Katalog prava iz Ustava Bosne i Hercegovine koji propisuje prava je apsolutno izmanipulisan na teritoriji Federacije što se tiče srpskog naroda. Na teritoriji Federacije možemo krenuti od bilo čega. Politički analitičar Dragomir Anđelković poručuje da je važno da Srpska ne pristane na igru Zapada, koji pokušava ucjenama da natjera Srbe da odustanu od Dejtona. Zapad je u nezgodnoj situaciji. Htio bi da promijeni Dejton, a ne može to da radi frontalno, zato pokušava ucjenama da natjera Srbe da sami odustanu od Dejtona. Samo je važno da ne prihvatimo tu njihovu igru. Odnos prema Dejtonskom sporazumu sasvim jasno pokazuje stav svih strana prema miru i stabilnosti, ali postavlja pitanje nedostatka odgovornosti, političke zrelosti i časti, a najviše dobre namjere prema sudbini BiH, izjavila je Sonja Karadžić-Jovičević, kćerka prvog predsjednika Republike Srpske Radovana Karadžića. Bivši predsjednik Republike Srpske Mirko Šarović ocjenjuje da nema ništa dobro što bi mogao spomenuti povodom 27 godina od Dejtonskog mirovnog sporazuma. Ambasada Rusije u BiH saopštila je da se čvrsto zalaže za hitan prenos potpune vlasti na narode u BiH i ukidanje, kako su naveli, pogrdnog spoljnog protektorata u obliku kancelarije visokog predstavnika. U Srpskoj se danas, podsjetimo, državni praznik obilježava i neradni dan. Slavi se kada je potpisan Dejtonski sporazum. U Federaciji BiH taj datum ne slave jer je za njih dan državnosti 25. novembar.